očekivao, ali početak kakav je svako želeo. Mirko Ivanić, jedan od najuspešnijih fudbalera u belo-crvenom u prethodnoj sezoni, jedan od onih od čijeg raspoloženja za znatnoj meri zavisi i nivo vrednosti fudbalske igre Vojvodininog tima. U trećem, četvrtom minutu, četvrti minut utakmice, Ivanić, Vojvodina vodi 1-0. Kakav početak na Olimpiku u Torinu, na stadionu u kome i Sampdorija i Vojvodina gostuju, je ovo kuriozitet tog podatka. Vojvodina, Sampdorije, zanemili su svi oni koji su iz Dženove pohrli da na Olimpiku pozdrave još jedan međunarodni uspeh svoga tima. Protiv Vojvodine, četvrto plasirane ekipe na tabeli Superligaškog takmičenja u Srbiji. Ništa od toga za sada. Vojvodina, kako je započela prvo, započinje i drugo poluvreme. Ožegović, Vidijano, Stanisavljević, Honda. Vojvodina vodi 2-0. Najlepši potez do sada na utakmici. Teško jednu loptu uhvatio Baka. Mora... Ispred njega Nastić. I još jedan put Maksimović Sekulić. Svaka čast momci. Lopta prema Ožegoviću. Ožegović! Ožegović! Ognjen Ožegović, 58. minut. Ožegović, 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 3-0 vodi Vojvodina u sred Torina. Šta li se sada mota u glavi Zlatomira Zagorčića? Šta li u glavama njegovih saradnika? O čemu li razmišljaju sada fudbaleri Vojvodine i na terenu i na klupi za rezervne igrače? Kako je lepo biti Novosađanin u današnjem trenutku. Ožegović, Vojvodina vodi 3-0. Nastić. Maksimović čeka loptu, dočekao je bez ofsajda. Maksimović. Ožegović. Ožegović i... Četiri-nula vodi Vojvodina. Ožegović drugi put. Poslednji minut utakmice. Da li je krenula bila nadoknada, nisam siguran. Pogled mi je sledio putanju lopte koju je uputio velemajstorski centar fornog osađena Ognjen Ožegović. Kakva partija obojena u pola belo, a pola u crveno na Torinskom Olimpiku. Sampdorija Vojvodina 0-4, 90. minut. Ognjen Ožegović, njegov drugi gol, onako kako je precizno lobovao kod trećeg gola Novosađana, barem na isto tako lep način. Videli ste između trojice, četvorice igrača u plavom i Zlatomir Zagorčić je zaslužio ovaj trenutak.